Poštovani gledalci, dobrodošli u poslednje aprilske vesti u ovoj 2022. godini. Vojska Srbije prikazala je na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović deo sposobnosti novog naoružanja uz angažovanje više od 40 letilica i 300 borbenih sredstava, uključujući sistem protivvazduhoplovne odbrane srednjeg dometa FK-3, nedavno dopremljen iz Kine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas posle prikaza sposobnosti Vojske Srbije pod nazivom Štit 2022 da je ponosan na vojsku i njen ogromni napredak. On je poručio da će Srbija snažiti našu lovačku borbenu avijaciju ako ne bude političkih prepreka, ali da je Srbija neutralna i da mora da pronalazi rešenja da bi sačuvala svoje nebo i zemlju. Od sutra je u Srbiji obavezna primjena novog modela elektronske fiskalizacije, tako da su od 1. maja svi obveznici dužni da izdaju nove fiskalne račune sa QR kodom, kako bi nastavili da rade u skladu sa zakonom. Kako je najavilo Ministarstvo finansija, od sutra će u javnom sektoru početi i primjena sistema elektronskih faktura. 1. maja odeljenje opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima dežuraće od 8 do 12 časova, dok pedijatrija i COVID ambulanta neće raditi u nedjelju. 2. i 3. maja opšta praksa u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima i pedijatrija u Staroj Pazovi dežuraće od 8 do 14, dok će u ponedjeljak i utorak COVID ambulanta raditi u jednoj smeni od 7 do 13 časova. Apoteke u Staroj i Novoj Pazovi prate rad opšte prakse. Ekipe hitne službe dežuraće i tokom praznika 24 sata u Staroj i Novoj Pazovi, a dijaliza će raditi po ustaljenom radnom vremenu. 2. i 3. maja škole i vrtići također neće raditi. Javno-komunalno preduzeće Čistoća u ponedjeljak 2. maja odnosit će smeće po ustaljenom rasporedu, dok 3. maja ekipe neće odnositi smeće. Tokom prvomajskih praznika neće biti ni sahrana. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija također neće raditi u ponedjeljak i utorak, a sve eventualne kvarove građani mogu prijaviti na dežurni broj telefona 310 330. Saobraćajno preduzeće Lasta u nedjelju, ponedjeljak i utorak prevozit će putnike po redu vožnje za nedjelju. Ekspoziture i filijale banaka praznovaće do srede 4. maja. Klijenti mogu tokom praznika koristiti usluge elektronskog bankarstva i bankomata. Danas je u organizaciji Saveza amatera opštine Stara Pazova održana opštinska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva dece. U pozorišnoj sali se predstavilo 16 folklornih grupa iz Staropazovačke opštine. Na zonsku smotru dečijeg folklora za Srem iz kategorije mlađeg uzrasta plasiralo se 5 grupa, dok će iz kategorije starijeg uzrasta Staropazovačku opštinu na zoni predstavljati svih 6 grupa koje su i nastupile. U kategoriji folklorne tradicije nastupit će mlađa grupa Skuda Hero Janko Čmelik, a dati predlog selektora da i mlađa grupa folklornog ansambla Dukat učestvuje u istoj takmičarskoj kategoriji. Stara Pazova biće domaćin iz zonske smotre već naredne subote, a selektor opštinske smotre Dajana Kostić zadovoljna je današnjim nastupima kudova iz opštine Stara Pazova. Deca su se trudila, izuzetno disciplinovano iznela sve programe, sve ono što su njihovi rukovodioci i koreografi zamislili i s moje strane čestitke. Ja sam prosto zauzela takav stav i u drugim opštinama, takođe i ovde u Pazovi, a to je da podržim rad dece, da podržim napore njihovih učitelja i podršku roditelja, jer bez roditelja ništa ne bi moglo da bude, i da damo svima onima koji su ispunili neki, ne baš minimum, ali u svakom slučaju koji su ispunili neke zahteve, da se nađu na zonskom takmičenju. Zbog velikog interesovanja putnika, Srbija Voz AD će do 31. maja produžiti promotivni period prodaje voznih karata u Intercity Soko, Regio Ekspres Soko i u Regio Vozovima na relaciji od Beograda do Novog Sada, saopštilo je to preduzeće. Cena vozne karte u jednom smeru za prvi i drugi razred iznosi 300 dinara, a deca do 6 godina, za koje se ne zahteva posebno mesto za sedenje, prevozit će se besplatno.
Ukoliko za 1. maj planirate izlet do Fruške gore, na ulazu u nacionalni park dočekaće vas radnici koji naplaćuju ulaz po ceni od 300 dinara po motornom vozilu. Na raspolaganju vam je mnoštvo uređenih izletišta, samo 30 uz grebenski put od Banstola prema Lipovači i Čotu. Gde god da stanete, čuvajte prirodu. Ovo su pravila koja bi svi trebalo da ispoštuju kako bi Fruška gora ostala čista i nakon boravka više od 50.000 posetilaca, koliko ove godine očekuju iz Nacionalnog parka Fruška gora tokom prvomajskih praznika. Pretežno sunčano i bez kiše, takvo vreme očekuje se za 1. maj kada će mnogi odlučiti da praznik grada provedu u prirodi. Za prvomajski uranak jutro vedro, ali sveže, a dan uglavnom sunčan do 23 stepena. Na severu zemlje će 2. i 3. maja i dalje biti suvo, uglavnom sunčano vreme, dok će u ostalim krajevima biti promenljivo. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.